Maraton je vezan za novu godinu po julijanskom kalendaru, ovo je već sedmi. Zbog prestupne godine nije bio svakog dana u nedjelji. Tek će ispuniti svaki dan u nedjelji za dve godine i onda planiramo jednu plaketu, sedam dana maratona koji je bio na svakom danu u nedjelji na maratonu, da dobije tu plaketu i na taj način da im se zahvalimo za vernost što su svakog dana i vikendom i neradnim i radnim danima dolazili na naš maraton. Inače, maraton nije nešto posebno reklamiran, pre svega zato što čekamo određene pare koje dolaze tek na kraju godine. Ne znamo ko će nam biti sponzor, ko neće, pa da ne bi bilo na plakatima raznih titlovanja, te ovaj se pojavio, onaj se nije. A ima još jedan razlog, nemamo sredstava da uzmemo kompletnu halu. Start i cilj maratona je u hali, ali u onim gornjim prostorijama ne možemo da uzmemo onu dole. Nemamo sredstava jer treba platiti gorivo, je samo 240 litara goriva za jedan dan treba obezbediti. I onda zbog toga ne idemo na masovnost. Najmasovniji maraton je bio pre dve godine, 297 učesnika i to je otprilike bio bonus koliko se može raditi da niko ne bude ugrožen, da organizatori mogu da rade, da učesnicima bude prijatno. Tako da je to neki bonus, možda bi mogli još stotinjak više i zbog toga što ne radimo na reklamiranju, najmanje ima Šiđana, jer se najmanje u Šidu reklamira. Start je u sportskoj hali, sportskom centru Šid. Prijava počinje u 7.15, 14. januara do 8.50. Start je u 9 sati. Staze su otvorene, odnosno najduža staza i cilj je otvoreno do 19 sati. Staze imaju 7 kontrolnih tačaka. Lipovača kontrolna tačka 1, Manastir Privina glava 2, Šatorište, odnosno Gaj prema Erdeviku, kontrolna tačka 3, izlaz iz Sota, kontrolna tačka 4, Sotsko jezero, kontrolna tačka 5, Molovin, kontrolna tačka 6 i Manastir Privina glava, odnosno lovačka kuća Zec iznad Manastira Privina glava, kontrolna tačka 7. Najkraća staza je 17,1 km, srednja staza je 32,2 i maratonska, samo ime kaže, 42,2 km. Na našim kontrolnim tačkama će biti i okrepljenja i osveženja, a na samom startu će tetka Rada i ove godine doći da spremi 200-300 krofni. Pojavio se jedan čovjek koji želi da spremi stotinjak palačinki. Dakle, bit će za sve razvane da će biti, pozitivna atmosfera će biti. Dakle, jedino ostaje na, pre svega na najmlađima da dođu, da se prošetaju. Dakle, ako i pričamo maratonska trka, to nije samo trčanje. Ima i oni koji pešače, peške prođu stazu. Kako god da je vreme, dok je čovjek u pokretu, ne možemo ništa biti. Najvažnije je posle maratona, posle trke, posle napora da se presvuku, da obuku toplu odeću i ne može nikome ništa da fali. U svakom slučaju pozivamo sve da dođu, i mlade i penzionere. Kažem, pozitivna je atmosfera kao retko gde i kao retko kada. Dođite da se družimo.